Zbog značajnih rezultata koje je postigao u protekloj godini, za najboljeg sportistu opštine Sokolac proglašen je košarkaš Đoko Šalić. Najuspješniji sportista zahvalio se opštini Sokolac koja je prepoznala njegov trud i zalaganje i istakao da je nagrada motivacija za postizanje još boljih rezultata. Moji rezultati su u Barceloni, petorka turnira Eurolige, 7. mjesto, državni prvak juniorske lige BiH, prvi sada u Rimu Euroliga, MVP sam, proglašen sam MVP-em i najboljim strijelcem turnira. To su neki moji uspjesi. Da li postoje neke indicije za povezivanje s Partizanom? Pa, dogovor je povezan između mog kluba i Partizana i vjerovatno ću, prva opcija je Partizan, ima još brojnih ponuda, ali za sada Partizan je prva opcija. Najbolji sportski radnik je trener boks i kickboks kluba Glasinac Sokolac, Predrag Bartula. Za 18 godina rada doprinjeo je razvoju sporta na području Sarajevsko-Romanijske regije, a iz redova boks i kickboks kluba Glasinac izašli su mnogi prvaci Bosne i Hercegovine. Grad i opštine naše moraju mnogo više da vode računa o sportu. Sportisti su zapostavljeni, a pogotovo treneri, sportski radnici. Ja bih želio da se prvo vodi računa o trenerima, pa tek će doći na red rezultati mladi sportisti. Sigurno, ova godina i prethodna je najlošija u pitanju sporta Sarajevsko-Romanijske regije, to mogu rezultati da potvrde. To je opšta kriza i mislim da grad Istočno Sarajevo ne vodi puno računa o sportisti. Na osnovu izdvajanja budžetskih sredstava za sport, opština Sokolac je jedna od vodećih u Republici Srpskoj, istakao je načelnik opštine Milovan Bjelica i dodao da će opština i u narednom periodu podržavati razvoj sporta na području Sokolca. Da što više okupimo mladih u našim klubama, da ima što manje poroka, da ima manje alkohola, nadam se da droge nema, možda ima nešto u manjim količinama, ali ne vjerujem da toga ima. I cilj nam je izvući omladinu sa ulice i iz kafana i uključiti u sport i sigurno ćemo i u narednom periodu podržavati još snažnije sportske kolektive, a posebno ćemo voditi računa o sportskim pojedincima koji reprezentuju naš grad i oni će biti pravi ambasadori naše opštine i sigurno će doprinijeti otvaranju naše opštine u budućnosti, jer u proteklih nekoliko godina sigurno smo imali jednu stagnaciju i opština je bila u potpunosti zatvorena i nadam se da će se to promijeniti u narednom periodu. Nakon tradicionalne manifestacije, izbor sportiste godine opštine Sokolac za sve posjetioce u dvorani upriličen je i kulturno-zabavni program.